Vijeće kantonalnog suda u Bihaću donijelo je rješenje o žalbi branioca osumnjičenog Fikreta Abdića, advokata Hamdije Velađića iz Bihaća, kao i o žalbi branioca osumnjičenih Sulejmana i Sanje Silić, advokata Ibrahima Kadića iz Velike Kladuše. Žalbe su upućene protiv rješenja ovog suda od 21. juna kojim je osumnjičenom Fikretu Abdiću i Sulejmanu Siliću određen pritvor, a osumnjičenoj Sanji Silić izrečene mjere zabrane. Navedeno rješenje strankama i njihovim braniocima bit će otpremljeno danas u toku dana. Akcija Mreža, u kojoj su privedeni prvi ljudi Velikokladuške općine, odnosno načelnik Fikret Abdić te njegov koordinator za sve službe u općini, kojima u opisu rada stoji rad na građevinskim, urbanističkim i sličnim dozvolama, Sulejman Silić, danas čekaju u pritvoru prve poluge pravne države. A pravo i pravdu pravne države godinama čekaju Kladušani, koji su imali nesreću da trebaju neko od odobrenja ovog profila. Prvo ime s kojim su se ljudi u našoj priči susretali bilo je Sulejman Silić. Reportažni prilog Aide Štilić. Gdje god sam otišao, samo kaže idite kod Silića. Išao sam na par adresa. Ima ljudi časni, korektni, koji rade svoj dio posla. To jesu mladi ljudi. Ali kaže mi ne smijemo preko Tite. Tito je kaže tu i mi ne smijemo. Tito Silić je osumnjičen da je preko građevinskog biroa Sensa iz budžeta izvlačio enormne količine novca i nije se s tim zadovoljio. Elvedin Velić, građevinski radnik, gradio je kuću u selu Donji Purići pokraj Velike Kladuše. Trebao je građevinske dozvole i nacrte. Nije dobio ni jedno ni drugo. Tri puta je pokušavao dobiti potrebnu dokumentaciju mimo Sulejmana Silića i projektnog građevinskog biroa Sensa. Nije uspio. Otišao sam četvrti put u njegov birov, to jeste ENSA, niža opštine, rekli su mi 6800 KM-a da mi izrade taj isti projekat. I tam je gospođa, neka radnica njegova, rekla 5000 ide u kovertu, a 1800 KM-a ide na račun. Tako, gospodine, da znaš da dobiješ taj projekat. I još mi je tražila 500 maraka za uslugu da ona to sve izganja u opštini, samo da dam punomoć. Meni je to bilo jako puno. Ja sam odustao i četvrti put. Naknadno će ovaj čovjek tvrdi dobiti poziv od Silića. Pozvao ga je na kafu na koju ovaj nije otišao, jer smatra da će mu opet biti tražene koverte sa novcem, a dozvole koje su mu potrebne realno koštaju oko svega 1500 maraka. Iskustvima ovog čovjeka vratit ćemo se kasnije. Sljedeću kladušku priču o kriminalnoj građevinskoj hobotnici priča Jasminka Karajić. Vlasnica je, odnosno bila je vlasnica poslovnog prostora u kojem se danas nalazi kafić Central. Sa bivšim mužem ga je kupila od Agencije za privatizaciju 2000. godine, što dokazuju i dokumenti koje gledate. A onda prije nešto više od 2 godine prostor dobija novog vlasnika. Pa svi ovi poslovni prostori sad su oni uzeli, Silić i Grahović. Oni su dobili odobrenje da mogu da provale, znači da uđu faktički. Mada je kafić i dalje bio 1/1 na meni. E to je ono što je čudno. Da. Kada su vam provali u kafić, vi ste sutradan otišli? Da, da, u ZK ured kod Hašmove žene i lijepo tražila kulturno, dajte mi izvadak, ona mi je dala izvadak koji sam platila 10 maraka, koji je i dalje glasio 1/1 da je kafić moj. Pa bez obzira na to, čak i odluku kantonalnog suda u Bihaću da se uhapšeni Silić i Grahović ispišu iz vlasništva, Jasminka i danas ne može ući u svoje, iako je ovaj poslovni prostor njen jedini izvor prihoda od kojih živi. Ne znam zašto nije, ali ja sam podnosila krivične prijeve, znači ne ja, i dosta njih podnosila krivične prijeve koje su traži da upane tužitelj, kako se zove SIPA, da upane u ZK ured, da vidi šta se radi, šta se dešava. E sad ja mislim da će ovo napokon da krene, da će ovo napokon da ispliva sve na vidjelo, koji su kriminali, šta je Hašim i Sil, šta su radili za sve ove godine od 2017. Pa nadalje, ovo se zaista više ne može izdržati. Ako nekom pogodnom treba komšijska saglasnost, nepogodno komšiju se zaobiđe. Zemljište na kojoj je izgrađena kuća koju gledate bila je u vlasništvu Sanje Silić, Sulejmanove supruge kojoj je kantonalni sud odredio mjere zabrane, jer je i ona osumnjičena za učešće u kladuškom kriminalu. Meni su rekli, nemam ja šta vas pitat, meni ovdje pocijepao na 30 centi kao kanalizacijski vod, vi niste komšija, mi možemo raditi šta hoćemo.
Nakratko ćemo se vratiti Elvedinu Veliću. Prepričao nam je iskustvo svog prijatelja koji je avansno uplatio kupovinu kuće, također na jednom selu u blizini Kladuše. Sporna je bila međa. Taj moj Silić je rekao, uzet ću ti 20.000 maraka i to će biti očistiti ko pišta. Građevinska dozvola za kuću i tu će ti među, kaže, riješiti. Davno su pište i sve trube u Kladuši oglasile kriminal u urbanizmu i katastru općine. 2012. privrednik Ibrahim Đedović počeo je sa izgradnjom stambeno-poslovnih objekata, tada je dobio potrebne saglasnosti od općine. Za treću stambenu lamelu saglasnost godinama čeka, iako načelno postoji saglasnost i za ovu izgradnju. Oni su tražili od mene da platim naknadu za uređenje građevinskog zemljišta. Tražili su od mene komunalnu rentu koju sam platio 2.10.2018. godine, dakle sad će 2 godine, kod njih je novac od moje firme na računu. I tražili su mi da ovaj put, znači koga sam ja kupio, izgradio, pripremio i sve u njega uložio, prepišem općini o svom trošku i bez marke nadok. Dodaje, iz općine mu je traženo da dio puta gdje postoji još jedan suvlasnik i od njega otkupi i opet općini prepiše to o vlastitom trošku. U stvari, novac koji se od vas traži vrsta je mita. Oni se vežu formalno pravno kao za uporišta u zakonu kojih nema i očito jer ministarstvo kantonalno obara jedno za drugim njihovim rješenjem, ali u biti to je samo obračun na način, mi se pitamo, neš dobiti dozvolu, Boga mole da krenemo na crno, da onda oni pokreću druge postupke i procedure. Jasno je da Silić i ostali sve ovo ne bi mogli raditi da im nije aminovano od najjačih kladuških struktura općinske vlasti. Međutim, još je i jasnije da mreža kriminala u gradiću sa oko 40.000 stanovnika uvezuje mnogo više osoba. Ali pitanje je, gdje je išao toliki novac, šta se iz njega finansiralo i koliki je bio dio kolača Silićev, Abdićev i ko zna koga još? Svakako, i to ćemo ispitati.